Volonteri koji su pokazali puno inicijative i spremnosti da pomognu svojim sugrađanima i drugovima u saniranju posljedica poplave, ostali su aktivni u nameri da daju svoj doprinos gradu. Vođe grupe volontera o njihovoj nameri da urede ono što treba urediti na stadionu Borac, odnosno projektu Mladost na delu, kaže. Volonteri Paraćin su aplicirali za projekat kod Ministarstva omladine i sporta u okviru projekta Mladi su zakon. Naš projekat se zove Mladost na delu. Ideja nam je sređivanje stadiona SFS Borca, odnosno sređivanje tribina i zaštitnih mreža iza golova, koje negde oko 25 godina od kad su postavljene nisu menjene. Imamo problem jer tu imamo dve, tri škole futbala i dva fudbalska kluba koje koriste ovaj stadion i preko 10.000 rekreativaca koje direktno ili indirektno koriste ovaj stadion. Tako smo to prepoznali kao veliki problem za sport u Paraćinu i to je bila naša dužnost da na neki način kada možemo pomognemo našem gradu. Volonterima se pridružio novoosnovani fudbalski klub Omladinski. Fudbalski klub Omladinski se rado odazvao pozivu volontera Paraćina. Smatramo da je naša dužnost i obaveza da pomognemo u sređivanju stadiona na kojem ćemo igrati narednu sezonu. Jagodinski centar za društveno-ekonomski razvoj kao jedan od 25 resurs centara koji sarađuju sa ministarstvom u realizaciji omladinskih projekata prati rad volontera na Borcu. Ministarstvo omladine i sporta svake godine raspisuje konkurs Mladi su zakon u kojem financira omladinske volonterske projekte, a resurs centar, centar za društveno-ekonomski razvoj, pomaže u njihovoj realizaciji. 25 volontera uz pomoć članova omladinskog fudbalskog kluba i paraćinske studentske organizacije radiće na Borcu do petka, a zamena tribina i zaštitnih mreža posao je čiji bi rezultati trebalo da potraju, ukoliko korisnici terena i tribina budu cenili napore svojih mladih sugrađana.